Započeti su radovi u okviru druge faze izgradnje sportskog centra u Ivanjici, koja podrazumeva tri košarkaška terena sa neophodnom opremom, kao i postavljanje mobilijara. Igralište će biti osvetljeno sa 4 reflektora. Očekujemo da početkom proleća, zavisi od vremenskih prilika, ovi tereni budu završeni. U budžetu za narednu godinu naći će se kompletna rekonstrukcija igrališta u Raščićima, dečijeg igrališta u Raščićima i izgradnja dečijeg igrališta u Crnjevu. Projekat sam u Crnjevu je u završnoj fazi, još uvijek samo da uradimo nivelaciju cena, odnosno da uporedimo, da pripremimo projekat za javnu nabavku. Što se tiče samih adaptacija svih igrališta, ovo je još jedno u nizu svih koje smo rekonstruisali. Krenuli smo Crnjevačkom školom, s tehničkom, Milinkom Kušićem, gimnazijom, završili veštački teren, sada nastavljamo ove multifunkcionalne terene i očekujemo da ćemo biti sposobni i da ćemo imati podršku Vlade Republike Srbije, da dobijemo novac da tokom naredne godine krenemo sa izgradnjom bazena. Da polako Jelića polje, koje je bilo stvarno jedan parking za stare kamione, za vozila koje nije imalo svoju namenu, polako dobija oblik stvarno sportskog terena i da sa završetkom bazena na Jelića polju u naredne 2 do 3 godine da kompletiramo Jelića polje i da budemo apsolutno jedinstveni u turističkoj, sportskoj i rekreativnoj ponudi u Srbiji. Vrijednost radova na izgradnji košarkaških terena procenjena je na 25 miliona dinara i finansira se iz budžeta opštine Ivanjica.